Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Hvala Allahu Želešanhu, jer njemu samo zahvala pripada. Imamo priliku, znači, da našeg brata u nekih 2-3 minute saslušamo. Kažu o metodom slučajnog uzorka došli smo do našeg Senada Šepića. Pa evo, pokušat ćemo da dođemo do njega, pošto je on negdje vamo gore, pošto nije bio mjesta. Bujno se nam. Poštovana braćo i sestre, selam aleikum svima. Ide vi iftarte, a ja ću, evo, pošto me je zamolio Zero, samo vas poselamti. Želim reći da mi je posebno zadovoljstvo, onako ljudski i bratski, da imam priliku večeras biti na ovom iftaru. Prenosim vam selame iz Krajine, daleke Krajine. I mi pravimo ove velike iftare, ali ovaj večeras sigurno najveći, ne samo kad je u pitanju Krajina, nego očito kad je u pitanju cijela Bosna i Hercegovina. I ja molim Allaha Đalašanuhu da vas sve nagradi za ovo što radite i da nagradi našeg večerašnjeg domaćina. Ramazan je uvijek prilika da radimo na sebi da bi bili bolji. Ja vjerujem da ćemo, ako Bog da, iskoristiti ove dane ramazanske i da ćemo poslije Ramazana biti bolji ljudi. Zato što nam je potrebno, puno je borbe, puno je rada i puno je potrebe da u narednom periodu zbijemo redove i da radimo nešto da ova naša država i ovo naše društvo, ako Bog da, budu bolji. Ako mi budemo bolji, onda će i naše društvo i naša zajednica, država Bosna i Hercegovina, biti bolja. A ja, evo, iz ovoga što večeras ovdje vidim, imam nadu, imam optimizam da će, ako Bog da, u našoj zajednici, u našem društvu i u narednom periodu stanje biti bolje. Ja vas u to ime još jedan put sve selamim, želim vam svako dobro. Posebno mi je drago što sam večeras ovdje imao priliku vidjeti najveći broj mladih ljudi. Važno je da su mladi ljudi u vjeri, važno je da su mladi ljudi uspravni i ja vas pozivam da u tom smislu ostanete uspravni, da budete pravedni, da budete pošteni, da se ispravno i pošteno borite za bolje sutra, a Bog dragi će pomoći i sigurno će dati da to bolje sutra sigurno i dođe. Još jedan put ja vam želim svako dobro i neka Bog Đelešanu upadari svaki hajr. Živi zdravi. Da Allah Đelešanu nagradi i naše državne parlamentarce, a pošto imamo mnogo autobusa iz Karaule, kažu, imamo dosta iz Turbeta, ima iz Travnika, evo zamolit ćemo i našeg načelnika u Travniku, Hađi Emrića Ado, da se barem poselami, a onda će naš načelnik domaćin Lendo Replik da preuzme dole na minu. Hvala Zero. Evo, pripala mi i čast i zadovoljstvo i zaista impozantan prizor ovdje. Selamim sve postače, selamim sve one koji su došli na poziv našeg Zere i njegovih saradnika, njegove rodbine i prijatelja da dođu na ovaj zajednički iftar. Posebno selamim moje Travničane ovdje, ali selamim, svi smo mi jedno, pogotovo kad smo ovako ujedinjeni i kad ovako kupimo i dođemo da pokupimo i mi se vape na poziv našeg Zere. Želim vam prijatno i ako Bog da, da dođemo i dogodno i da nam Zero priredi opet ovako priliku. Dala Žešanu nagrade našeg načelnika grada Travnika, a sad će načelnik grada Novog Travnika, grada domaćina, grada koji je, hvala Lago Žešanuhu, i dao prostora Merkezu, odnosno Merkez Oilu i Merkez Hadž agenciji, da odavde baš dođe do grada Meke, da odavde dođe i u ostale dijelove svijeta. Bujrum načelniče, naš načelnik Lendo Replik. Poštovani prijatelji, dame i gospodo, selam aleikum. Pa evo, meni je zaista čast da mogu večeras zajedno da iftarim sa
prijateljima, našim sugrađanima iz Novog Travnika, našim prijateljima iz kantona, iz čitave Bosne i Hercegovine, iz regije. Evo ja u ime općinske administracije, u ime građana Novog Travnika želim da se ugodno osjećate. Zero i njegova firma zaista svake godine pokazuju jednu važnu stvar koju mi Bošnjaci moramo znati. Nema ništa što se ne može napraviti. Nema i trebamo ukinuti floskule, ne isplati se, neće to on moći organizovati, možda malo kasnije ili neko drugi da završite. Kao što vidite, kad se ima dobar nijet, kad se ima odlučnost, onda zaista ima i prijatelje, ima ovdje puno prijatelja, puno ljudi, puno žena, hanuma, naših sestara. I ja želim u ime svih vas, u ime općine Novi Travnik, našem uzeru, hađi Zeri, Allah da mu proširi znanje i proširi imetak. Želim da mu Bog podari zdravlje i dug život. A onda sve ostalo, i ako Bog da, ovakvi slični okupljanja iftara u Bosni i Hercegovini, u ovom Travniku bit će još. Da ste mi živi i zdravi i da oni koji se vraćaju večeras, ako Bog da, s hajrom stignu svojim porodicima. Živjeli. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo ja u ime islamske zajednice, Mezhese islamske zajednice Novog Travnika, kao glavni imam u svoje lično ime, u ime Mezhesa svih poslanika, želim da vas poselamim, da vas zaželim toplu dobrodošlicu, zamolim Allaha dželešanu da nam ukabuli ovaj večerašnji naš iftar, današnji post. I jedna kratki nasijat svima nama prije nego što najavi muftiju travničkog doktora Ahmeda Efendiju Adilovića. A to je, braćo i sestre, da evo kako je Zero, da ga Allah nagradi, pripremio svima nama iftar i bio sebebom ne samo da nas narani, nego i da nas okupi i da se večeras ovdje lijepo družimo u Novom Travniku. Tako svako i od nas bi trebalo, ako već nije do ovo pola Ramazana, makar do Bajrama, da pripremi jedan iftar. I nek bude ovo pouka i poruka svima nama, ako do sad nismo u mogućnosti, makar jedan iftar da pripremimo za svoje prijatelje, za svoju rodbinu, na taj način da steknemo nagradu koju poslanik sa selem obećao za iftar postaču, a da budemo i sebebom, da se družimo, da se zbližimo, da jedni u drugi gledamo i razgovaramo, kao što je tu evo večeras Zero, da ga Allah dželešanu nagradi, da mu kabuli napravio. Ja neću duljiti, već ću najaviti našeg uvaženog gosta i glavnog govornika večeras, uvaženog muftiju travničkog doktora Ahmeda Efendiju Adilovića. Budi muftiju. E'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovani vjernici, vjernice, draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Evo, hvala Allahu dželešanuhu, kao što vidite, večeras smo se okupili jednim lijepim povodom. Naime, naš vrijedni džematlija Zero, da ga Allah nagradi, svake godine pripremi jedan poseban iftar, evo, iz godine u godinu, sa što većim i sve većim brojem postača koji ovdje dođu na iftare, da ga Allah dželešanuhu nagradi. Ovo je veliki poduhvat. Ovoliki broj iftara i obezbijediti i organizovati, to je zaista velika stvar da ga Allah dželešanuhu obilno nagradi. Amin. A to neka nama bude poruka da i mi shodno našim mogućnostima budemo na usluzi i budemo od pomoći drugima. Da budemo od pomoći prije svega našim porodicama, zatim našem komšiluku, zatim našem društvu u kojem se nalazimo. Svima nama je Allah dželešanuhu dao određene sposobnosti i dao da mi možemo da uradimo nešto. To što možemo da uradimo, uradimo i kompletno naše društvo i naša sredina će nam biti bolja. Ja molim Allaha dželešanuhu da tako zaista i bude. Amin. Vi znate da je Mubarek mjesec Ramazan, mjesec Allahove dželešanuhu milosti, mjesec Allahove dželešanuhu oprosta, i da uz Ramazan Allah posebnu blagodat spušta. S obzirom na to, evo i sebe i vas posjećam da iskoristimo ovogodišnji Mubarek mjesec Ramazan, da se što više očistimo od svega onog što ne valja, a da što više usvojimo pozitivne osobine,
da popravimo naš odnos prema našem stvoritelju, da popravimo naš odnos prema našoj porodici, prema našem komšiluku, prema našim saradnicima na radnom mjestu, prema kompletnoj društvenoj zajednici i onda, ako Bog da, ćemo doživjeti kraj Ramazana bolji nego što smo bili na početku. Upravo to jeste jedna od glavnih poruka, da svi oni koji poste u ime Allaha Đelešanuhu, koji klanjaju u ime Allaha Đelešanuhu i sve ostale ibadete vrše u ime Allaha, da oni svojim ibadetima se popravljaju i penju se na više deređe i da postaju bolji kao vjernici, kao ljudi. I zato se dakle potrudimo, braćo i sestre, da nakon Ramazana budemo bolji i kao vjernici i kao ljudi nego što smo to bili na početku Ramazana. Time ćemo mi biti sretni, time će oni s kojima živimo biti sretni i time ćemo biti bliže ostvarenju sreće i na ovome svijetu. Ja molim Allaha Đelešanuhu da tako zaista i bude. Amin. Wassalamu alaikum i da vas Allah obilno nagradi zbog večerašnjeg dolaska na ovaj veličanstveni iftar. Amin. Molim Allaha Đelešanuhu da nagradi našeg muftiju Ahmeda Efendiju Adlovića, a sad će, ako Bog da, doći Zemin da nam malo razveseli, kako on to kaže. Dok dođe Semin, imamo još jednog izvođača iz Novog Travnika koji nije sa Bistroga, ali tu je blizu. Semina iščekujemo. Neko mi reče da ovdje imaju gosti iz Tešnja. Pa ja zamolio nekog predstavnika od gostiju da dođe ovdje. Čini mi se da su i predstavnici HIPE i predstavnici društvo-političkog života. Pa neko mi reče i od Šemsa. Ako je tu i Šemsa, me Medović Bujrom nek dođe. Da se posalanimo barem sa ovom našom omladinom ovdje u gradu Novom Travniku. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nam je dao mogućnosti da izučavamo Allahovu knjigu. U Allahovoj knjizi je naš opstanak, ostanak
naša prošlost, sadašnjost i budućnost. Zato ja tražim priliku da učinim hajra koliko mogu, ali uspjeh moj zavisi samo od Allaha. U njega se uzdam. Evo brat Semin polako stiže. Otkad ga nismo čuli, ja mislim od prošlog iftara. A Šemso dok dođe, on će nama jednu ilahiju proučiti. Bojrom se vidim. Samo nare ezan uči, najavljuje zoru ranu. Selameta svima prenesite.
Zeka dajte, ne čekajte, i sanaku nevojniku. Spremi iftar postačima, sada imaš tu priliku. Samo nare ezan uči, najavljuje zoru ranu. Cikotić će ako voda da vas poselam i upravo ga vidim, jedva sam nekako došao do toga da jedan imam koji je u Kalbunaru, na Kalbunaru u džamiji, najnovijoj koja od turskog doba, jedna džamija nije izgrađena u Travniku do džamija na Kalbunaru. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da taj džemat i sve ostale džemate posebno pojača, a da ovom čovjeku da svaki hajr. Ujru Mare Fendi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Draga braćo i cijenjene sestre, večeras nas je Allah počastio posebnom radošću, jer Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže lis-sa'imi farhatan, postač ima dvije radosti. Prva radost je inda fitrihi, kada se iftari. I mi smo večeras zajedno sa našim prijateljima iz Merkeza dijelili radost večerašnjeg iftara moleći u našim dovama Allaha uzvišenog da im ukabuli, da primi ono što su večeras priredili svima nama. I druga radost koja će biti posebna jeste da će se postač radovati inda liqa'i rabbi, kada susretne svoga gospodara, obradovat će se ogromnoj nagradi koju mu je pripremio za post. Zato, braćo i sestre, radujemo se Allahovoj nagradi i u večerašnjoj ovako prelijepoj mubarek ramazanskoj noći uputimo dove Allahu uzvišenom da uputi na pravi put nas, našu djecu, naše potomke, da sačuva islam u Bosni i nas u islamu, da Allah podari hajr i bereket u našim džematima, u našim aktivnostima, da Allah podari hajr i bereket u svemu onome što budemo činili iskreno njegovo ime i da ovakve trenutke kao što je i večerašnji iftar, ako Bog da još puno godina dočekujemo, da ova naša djeca, omladina i odrasli, dakle sve tri generacije, raduju se dolasku mubarek mjeseca Ramazana. Ono što na kraju želim kazati jeste da se nalazimo u središnjem dijelu, وَأَوْسَتُهُ مَغْفِرَةً, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, središnji dio mubarek Ramazana je period Allahovog oprosta. Tražimo što više, braće i sestre, od Allaha oprosta. Jer onaj ko traži oprosta, Allah će mu oprostiti njegove grijehe, promijeniti njegovo stanje nabolje, podariti hajr i bereket i u njegovom životu, i u njegovom porodu, i u njegovom imetku, i u njegovom znanju. Molim Allaha da nam svima grijehe oprosti, da nam se svima smiluje, da nam post ukabuli, da nam ukabuli sve ibadete u barek mjeseca, a da posebno naše domaćine koji su nas večeras ovako lijepo ugostili nagradi hajrom i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hvala za rešanju, te je obilato nagradio naš Aljo Efendija Cikotiću. Evo dok iščekujemo još uvijek
našu braću. Zvuči malo kamer tamo. Imamo priliku da čujemo još jednu ilahiju od našeg brata Semina. A nadam se da će izabrati, kako on kaže, onu sevdalinku, jel? Neko tiho ulicom pjevuši, tuga mu se osjeća u duši. Ista tuga u meni se ja. Srce pati i kad moram pjesmu zapjevati, bez vdaha ne živi posa. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Sa
moći to ne vide. Svi su živi nasmijani, samo oči to ne vide. Isto puta da se rodim, ponovo bi život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njeg ja sam život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njeg ja sam život dao. Svi šehidi opet žele da se bore i da ginu za svoj toprak, svoju majku, din islam, domovinu. Za svoj toprak, svoju majku, din islam, domovinu. Isto puta da se rodim, ponovno za njeg ja sam život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njeg ja sam život dao. S osmijehom su umirali, bila im je čast što ginu. Domovinu. Za svoj toprak, svoju majku, din islam, domovinu. Isto puta da se rodim, ponovo bi život dao. Bosna je jedina, za njeg ja sam život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njeg ja sam život dao. Izvuči sad momere, znači, ne bude krupni kadar. Dobro. Ali evo još do 22 sata imamo još nekoliko minuta. Desetak, imamo još ovdje jednog momka koji, hvala Varga Šarbo, zna po neku ilahiju. A za večeras, inšallah, nastavak programa je u Čašijskoj džamiji. Pre svega, nakon jacije namaza, da se odmorimo uz teravio namaz. Odmor je teravio namaz, pa budu. Kad se mi narodila, srećam dušu, salatu wa
Peace.